Sjedinjene Američke Države snažno podržavaju Bosnu i Hercegovinu u napredovanju ka integrisanju u euroatlantske institucije, što će omogućiti stabilnost, sigurnost i prosperitet ovoj zemlji, kazao je ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini. NATO saveznici uputili su poziv Bosni i Hercegovini da dostavi godišnji nacionalni program, tehnički dokument, koji će alijansi omogućiti da proširi podršku za prioritete u Bosni i Hercegovini, uključujući borbu protiv terorizma, sigurnost granica, reakciju na prirodne katastrofe, kibernetičku bezbjednost te unapređenje reforme odbrane. Neophodno je usvojiti reforme, a Bosni i Hercegovini su potrebni hrabri čelnici, poručio je novoimenovani ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Naglasio je da su dodatne podjele Bosne i Hercegovine direktna prepreka prosperitetu zemlje. Još su potrebni hrabri lideri okrenuti ka budućnosti. Prazna obećanja i puka retorika postaće još beskorisniji. Mi smo ovdje da pomognemo. Ali odgovornost za napredak zavisi od djelovanja BH lidera i građana koji treba da zahtijevaju njihovu odgovornost. Ambasador je najavio da u petak ide na prvi službeni put tokom kojeg će posjetiti jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine koje učestvuju u vježbama sa pripadnicima Nacionalne garde Marylanda. Poručio je da oružane snage Bosne i Hercegovine predstavljaju uspješno integrisan model za ono što institucije Bosne i Hercegovine mogu i trebaju biti.